U poređenju sa januarom prethodne godine, prosječna neto zarada je bila veća za 9,9% nominalno, odnosno za 7,7% realno. Medijalna neto zarada za januar iznosila je 46.167 dinara, što znači da je 50% zaposlenih imalo zaradu do tog iznosa. Najveće prosječne zarade u januaru isplaćene su u beogradskim opštinama Vračar 96.816 dinara, Novom Beogradu 93.439 i Starom Gradu 93.247 dinara. Najmanje prosječne zarade isplaćene su u opštini Vlasotince 41.886 dinara. U Moravičkom okrugu najveće prosječne zarade u januaru ostvarili su stanovnici Lučana 56.504 dinara, a potom Gornjeg Milanovca 53.287. Prosječna januarska zarada u Čačku iznosila je 50.928 dinara, dok su najmanje zarade isplaćene u Ivanjici u proseku 45.268 dinara. Prosječna zarada u januaru u Užicu iznosila je 56.633 dinara, Kraljevu 50.580, Kragujevcu 57.057 dinara, Čajetini 47.267, Požegi 50.583 i Kosjeriću 54.926 dinara. Prosječna januarska zarada u javnom sektoru iznosila je 67.931 dinar. Zanimljivo je da je prosječna zarada u državnim javnim preduzećima 83.416 dinara, dok je u lokalnim javnim preduzećima prosječna zarada u januaru iznosila 60.879 dinara.